Kalendar aktivnosti u okviru leta na Djecinji napravljen je tako da gotovo svakog vikenda u periodu od 28. juna do kraja avgusta meseca bude neko od dešavanja. Prvo dešavanje u organizaciji Sportskog saveza i Urs Partizan je takozvano djetinjarenje, vožnje bicikle od starog železničkog mosta na plaži pa do Brane Vruci i nazad. To je rekreativnog tipa i očekujemo taj dan deca uzimaju knjižice u osnovnim školama, tako da očekujemo veliki broj dece, veliki broj rekreativaca, veliki broj zaljubljenika kanjona reke Djetinje, tako da je to prva manifestacija. Zatim odmah ide teniski turnir u organizaciji teniskog kluba Aleksandar koji će trajati 5 dana gdje su obezbeđene nagrade. Pored toga planirani su turniri u beach voleju, u malom fudbalu na pesku i na veštačkoj travi kao i plivački mini maraton na 600 metara. U saradnji sa 3 plivačka kluba iz Užica organizovat ćemo 3 smene obuku neplivača na malom bazenu na plaži, također i skokove za decu sa skakaonice, kao i organizaciji velikog javnog preduzeća Veliki park grada Užica, tradicionalne skokove sa starog železničkog mosta. Napominjem da je sve ovo pod znakom pitanja jer još uvijek čekamo analizu vode i hemijsku i biološku. Nadamo se da će ona biti ispravna i pozitivna i da ćemo zajedno sa našim partnerima, pre svega sa gradom Užicom koji sve ovo finansira, da će se pojaviti još neki sponzor i da ćemo zajedničkim snagama napraviti dobro leto na Djetinji. Budžetom grada Užica za organizaciju leta na Djetinji izdvojeno je 150.000 dinara jer je budžet pravljen na osnovu prošlogodišnjeg kada svih pomenutih aktivnosti nije bilo zbog neispravnosti vode. Ukoliko se pokaže da je voda ispravna i da je moguće sprovesti manifestaciju, organizatori očekuju i dodatna finansijska sredstva za organizaciju svih planiranih dešavanja.